Poštovane kolege i prijatelji, poštovani domaćini i organizatori naučnog skupa ArtNedu, zahvaljujem na privilegiji da se danas okupljeni oko zajedničkog cilja uključimo i svojim prilozima damo određeni doprinos kako samo naučnom skupu i njegovom pokretanju, tako i našoj nastavnoj praksi. Predmetni sam nastavnik na Fakultetu umetnosti Univerziteta u Nišu, gde sam istovremeno zadužena za realizaciju nastave na osnovnim i master akademskim studijama na nastavnom predmetu metodika nastave muzičke kulture. Angažovani sam profesor na Fakultetu umetnosti u Zvečanu Univerziteta u Prištini na master akademskim studijama, kao i mentor, saradnik na doktorskim akademskim studijama Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu. Rad pod nazivom Digitalni sadržaj u muzičkoj nastavi nastao je kao rezultat zajedničkog rada sa koleginicom Majom Ćalić, doktorantkinjom Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu na studijskom programu metodika nastave i asistentom pedagoškom fakultetu u Užicu Univerziteta u Kragujevcu. Sve učestalije reforme koje su zahvatile obrazovne sisteme ne samo zemalja u regionu, već i skoro celu Evropu, poslednjih godina su takođe sve prisutnije na teritoriji Srbije. U skladu sa reformama i koncepcija studija za obrazovanje muzičkih pedagoga u Srbiji već dugi niz godina usklađuje se sa Bolonjskom deklaracijom, a to svakako sa sobom nosi i određene promene, koji će se manje više odraziti i na sam koncept muzičke nastave. Akademsko muzičko obrazovanje u Srbiji primarno se odvija na umetničkim fakultetima, odnosno akademijama, gde mladi po završetku studija imaju mogućnost da svoj pedagoški rad ostvare u nekoj od osnovnih, odnosno srednjih škola ili gimnazija, na mestu predmetnog profesora muzičke kulture. Muzičko obrazovanje na umetničkim fakultetima, odnosno akademijama, studijskim programima predviđa veliki broj kako obaveznih, tako i izbornih predmeta. Zajedničko za sve njih je da izučavanje predmetne metodike počinje od 3. godine osnovnih akademskih studija. Istovremeno, sa obrazovanjem muzičkih pedagoga za rad u predmetnoj nastavi na učiteljskim, odnosno pedagoškim fakultetima u Srbiji, obrazuju se učitelji koji će po završetku studija, pored ostalih nastavnih predmeta, biti zadržani i za realizaciju muzičke nastave u prvom ciklusu osnovnog obrazovanja, znači od 1. do 4. razreda. Muzičko obrazovanje na svim učiteljskim, odnosno pedagoškim fakultetima obavezno je za sve studente, buduće učitelje, a na studijskim programima predviđeno je i izučavanje vokalno-instrumentalne nastave i predmetne metodike. Takođe, izborni blok nudi budućim učiteljima mogućnost pohađanja nastavnih predmeta kao što su dečiji muzički instrumenti, dečije muzičko stvaralaštvo, hor i orkestar. Pregledom studijskih programa na fakultetima za obrazovanje učitelja u Srbiji, kao i na umetničkim fakultetima, odnosno akademijama, mogu se uočiti neznatne razlike i kako u nazivima nastavnih, odnosno muzičkih predmeta, tako i u broju časova, predavanja i vežbi, zatim statusu i broju SPB bodova, kao i godine izučavanja. Zajedničko za sve njih je da su ishodi učenja povezani sa nastavnom praksom u školi i da podrazumevaju sticanje znanja u muzici, sposobnost slušanja muzike, pevanje, sviranje jednog instrumenta, ali i sticanje znanja, iskustva i veština iz predmetne metodike. Postoji određeno mišljenje da muzičko iskustvo, početno i kontinuirano obrazovanje, kao i stavovi budućih nastavnika u muzičkom obrazovanju, mogu stvoriti i određene prepreke u procesu obrazovanja efikasnih muzičkih pedagoga, odnosno učitelja i nastavnika, zbog čega je potrebno sve veći naglasak dati studijskim programima u razvijanju specifičnih znanja i veština, neophodnih za povezivanje opštih znanja i veština sa praktičnim aspektima nastave. U zemljama širom sveta određeni pedagozi ističu da
se muzički pedagozi zalažu i vredno rade na tome da se, kako bi uverili kreatore obrazovnih politika i roditelje, da uključivanje dece i adolescenata u muzičko obrazovanje ima visoku vrednost u smislu kako umetničkog iskustva, tako i ličnog ispunjenja i obrazovnog razvoja. Jedan od izazova nastavnika je da odgovore na obrazovne potrebe učenika koje zahtevaju stalno ažuriranje i sticanje različitih znanja i sposobnosti. Zato se od učitelja, odnosno nastavnika, zahtevaju ne samo predznanja o muzici i znanje iz predmetne metodike, već i sposobnost planiranja i izvođenja muzičkog obrazovanja na način u kome će svi učesnici, odnosno učenici, dobiti priliku da postanu aktivni u procesu učenja. Sa ciljem da razviju kako svoje samopouzdanje, a tako i da bi učili na mnogo učinkovitiji način i bili motivisani za dalji nastavak učenja. Imajući u vidu značaj muzičkog obrazovanja i činjenicu da muzika treba da bude dostupna svim učenicima, da predstavlja jednu od onih nastavnih oblasti u koje bi sva deca i mladi svoje opšte muzičko obrazovanje trebalo da steknu upravo tokom nastavnog procesa, pedagozi podsjećaju da je važno omogućiti učenicima i zanimljivije načine prenošenja znanja. Zato, savremena muzička nastava sve više uključuje i primjenu informaciono-komunikacione tehnologije, što istovremeno znači i mogućnost pristupa internetu, čiji razvoj predstavlja veliku inovaciju i pomoć učenju, uz korišćenje računara u procesu planiranja i tokom realizacije muzičke nastave u osnovnoj i srednjoj školi i uz primjenu audio-vizualnih medija, kao i dostupnost i primjenu udžbenika u elektronskom obliku. Primjena IKT-a u proces muzičke nastave podrazumeva da učitelji, odnosno nastavnici, osim stručnih i pedagoških kompetencija, imaju razvijene i kompetencije za primjenu IKT-a, odnosno da posjeduju razvijene veštine za korišćenje obrazovnih sadržaja sa interneta, audio-vizualnih medija, a sve sa ciljem da se time što više doprinese modernizaciji nastave. Uvođenje IKT-a u muzičku nastavu istovremeno osigurava različite mogućnosti učenja i pomaže da učenik razvije kreativno mišljenje, komunikaciju i sposobnost timskog rada. Prednosti korišćenja IKT-a u procesu muzičke nastave i učenja od velikog su značaja kako za planiranje i kreiranje savremene nastave, koje svi težimo, tako i za efikasne ishode učenja. Korišćenje multimedija u procesu nastave i učenja, ali i njegov dizajn, mogu se posmatrati i kao pomagala za prenošenje nastavnih sadržaja za učenje, što će svakako znatno doprineti stvaranju kvaliteta nastave. U nameri da se ispita koliko se za proces planiranja i realizaciju muzičke nastave u osnovnoj i srednjoj školi koriste digitalni obrazovni sadržaj sa interneta, da li digitalni mediji YouTube može doprineti kvalitetu muzičke nastave i kako učitelji, odnosno nastavnici, procenjuju svoje sposobnosti za korišćenje interneta, sprovedeno je odgovarajuće istraživanje. Na uzorku koje su činili učitelji i nastavnici muzičke kulture u toku školske 20. odnosno 21. godine, primjenom tehnike anketiranja, ispitani su stavovi o načinu i učestalosti korišćenja interneta u realizaciji sadržaja u procesu nastave muzičke kulture. Cilj istraživanja bio je usmeren na sagledavanje opštih opaženih efekata u korišćenju odabranih digitalnih sadržaja u muzičkoj nastavi osnovne i srednje škole. Cilj je prikazan kroz 3 istraživačka zadatka. Prvi istraživački zadatak podrazumeva je utvrđivanje mišljenja učitelja, odnosno nastavnika, o korišćenju interneta i učestalosti digitalnih obrazovnih sadržaja u toku realizacije muzičke nastave u osnovnoj i srednjoj školi. Drugi istraživački zadatak podrazumevao je utvrđivanje stavova učitelja, odnosno nastavnika,
o doprinosu digitalnog YouTube medija, kvalitetu nastave muzičke kulture u osnovnoj i srednjoj školi, dok je treći istraživački zadatak bio prikazan kroz ispitivanje, odnosno procenu učitelja nastavnika, ličnoj digitalnoj kompetenciji za realizaciju muzičke nastave. Za potrebe istraživanja konstruisan je Google online upitnik koji je obuhvatao ispitanike, učitelje razredne nastave, nastavnike muzičke kulture u osnovnoj školi i profesore muzičke umetnosti i kulture u srednjim stručnim školama i gimnazijama, prema njihovim godinama staža u nastavi. Anketnim upitnikom bile su obuhvaćene različite pitanja u kojima smo želeli da saznamo. Najpre, koliko se za proces planiranja i realizaciju muzičke nastave u osnovnoj i srednjoj školi koriste digitalni obrazovni sadržaj sa interneta, kao i da li digitalni medij YouTube može doprinijeti kvalitetu muzičke nastave i kako učitelji, odnosno nastavnici, procenjuju svoje sposobnosti za korišćenje interneta. Autori rada bili su istovremeno i autori anketnog upitnika. U istraživanju su učestvovali učitelji i nastavnici muzičke nastave različitih godina radnog iskustva zaposleni u osnovnim i srednjim školama, odnosno gimnazijama u Srbiji. Uzorak je obuhvatao 176 ispitanika izabranih metodom slučajnog izbora. Najviše je bilo učitelja, 146, nešto manje nastavnika zaposlenih u srednjim stručnim školama, kao i 10 nastavnika zaposlenih u gimnazijama na teritoriji Republike Srbije. Kao nezavisne varijable za uzorak učitelja, nastavnika posmatrano je najpre radno iskustvo, koje je obuhvatalo nastavnike, odnosno učitelje sa radnim iskustvom do 10 godina, bilo ih je najviše, bilo ih je 36,4%, što je bilo 64 od ukupnog broja ispitanika. Najviše je bilo sa radnim iskustvom koje je dostizalo od 10 do 30 godina, 88 ispitanika, odnosno 50% istraživačkog uzorka, dok je najmanje ispitanika bilo sa najvećim brojem godina radnog iskustva, preko 30 godina radnog iskustva imali su ispitanici izraženi u procentima 13,6, odnosno 24 ispitanika. Druga nezavisna varijabla obuhvatala je radno mesto. Došli smo do saznanja da je u osnovnim školama zaposleno 147 anketiranih ispitanika, odnosno 83,5%, u srednjim školama, odnosno u srednjim stručnim školama 19 ispitanika ili 10,8% i u gimnazijama 10 ili 5,7% od ukupnog broja ispitanika. Statistička obrada podataka zasnovana je na upotrebi softverskog paketa IBS PSS 20, statističkog opisivanja i zaključivanja. Za utvrđivanje statističke značajnosti, razlike u mišljenjima učitelja, odnosno nastavnika, korišćen je Hi-kvadrat test, dok je kod analize varijanse jednog faktora variabiliteta korišćen Takijev test. Rezultatima dobijenim nakon sprovedenog istraživanja može se zaključiti da većina ispitanika pozitivno ocenjuje primjenu internet obrazovnih sadržaja, da su ispitanici mišljenja da YouTube, američki web sajt za deljenje i razmenu podataka i videodatoteka, doprinosi kvalitetu muzičke nastave, kao i da svoje digitalne kompetencije vrednuju kao zadovoljavajuće. Zapazili smo statistički značajne razlike koje se odnose na učestalost korišćenja internet sadržaja u realizaciji časova muzičke nastave sa aspekta dva modaliteta. Zaključujemo da profesori muzike učestalije koriste digitalne medije u odnosu na učitelje, da postoje izvesne poteškoće u korišćenju multimedijalnih sadržaja u nastavi muzike
i da mali procenat učitelja i neznatan procenat profesora muzike nikada ne koristi digitalne medije tokom realizacije muzičke nastave. Ovakav rezultat opravdava činjenicu da postoje škole koje tehnički ne podržavaju opciju korišćenja interneta u muzičkoj nastavi, stoga predlažemo da se obezbede odgovarajući uslovi za upotrebu multimedijalnih sadržaja u muzičkoj nastavi za sve učesnike, odnosno učenike osnovnih i srednjih škola. Pozdravljam sve učesnike naučnog skupa ArtNedu. Još jednom zahvaljujem na današnjem naučnom skupu i želim nam svima jedan lep i drag susret u narednoj godini koji će se odvijati na Akademiji umetnosti u Novom Sadu u pozitivnom okruženju i uz prisustvo svih nas. Sve najbolje svima, prijatno.